Pozdrav svima, u današnjem videu bavit ćemo se biografijom jednog od najvećih kompozitora svih vremena, bečkog klasičara Wolfganga Amadeusa Mozarta. Rođen je u Salzburgu na sjeveru Austrije 27. januara 1756. godine. Rođen je u muzičkoj porodici od oca Leopolda i majke Ane Marije. Bio je najmlađi od sedmoro djece, a samo on i starija sestra preživjeli su djetinjstvo. Mozartov odnos sa ocem bio je presudan za njegovu buduću karijeru. Leopold je bio veoma uspješan muzičar za svoje vrijeme i pisao je knjigu koja se ticala tehnike sviranja violine. Bio je violinista u orkestru salzburškog nadbiskupa. Ipak njegova primarna uloga jeste u podizanju i vaspitanju svoje djece, naročito mlađeg sina Wolfganga. Wolfgang je bio čudo od djeteta. Već sa 3 godine svirao je i oponašao na klaviru ono što je njegova 5 godina starija sestra Marija Ana svirala. Već sa 6 godina počeo je da komponuje svoje prva jednostavna djela, a kažemo da je naučio note prije nego što je savladao slova. Sa 9 godina piše prvi oblik simfonije i sa 11 ili 12 godina piše prvu kompletnu operu koja nosi naziv Bastien i Bastiena. Kada je Mozartu bilo 6 godina zajedno sa njegovom sestrom i uz pratnju oca Leopolda, obišli su cijelu Europu i u tom periodu nastupili pred svim velikim feudalcima i aristokratama tog vremena, ukazujući na maestralan talenat i čudo djeteta kako su ga u to vrijeme smatrali. Svirao je pred caricom Marijom Terezijom kao i pred papom. Nekoliko puta u ovom periodu ranog Mozartovog djetinjstva posjećivali su Pariz i London, a najčešće Italiju u kojoj je Mozart spoznao i razvio ljubav ka operi. U Mozartove ranoj mladosti on se suočava sa potrebom da se uključi u neki vid zarađivanja novca, jer više nije bio toliko mali da bude interesantan kao čudo djeteta, kao neko ko majstralno svira violinu i klavir. Nerado se vratio u Salzburg i postao koncertmajstor orkestra salzburškog nadbiskupa u kome je svirao njegov otac. Konačno 1781. godine Mozart odlazi u Beč gdje je ostao do kraja svog života. Po dolasku u Beč Mozart iskoristio priliku da da otkaz u orkestru salzburškog nadbiskupa, iako se tome žustro protivio njegov otac Leopold. Time je postao jedan od prvih slobodnih umjetnika u Europi u to vrijeme. Naravno, u to vrijeme to nije bio slučaj, što smo vidjeli iz biografije Josefa Haydna, koji je najveći dio svog života proveo u službi mađarskog grofa Esterhazija i na osnovu njegovih želja i njegovih zahtjeva pisao svoju muziku. Mozart je krenuo tim putem u želji da u Beču samostalno komponuje, stvara, drži privatne časove i živi život jednog slobodnog umjetnika. Da li je to bilo moguće? Vjerovatno iz njegovog ugla nije, s obzirom da je svoj život okončao u gotovo potpunom siromaštvu. Tokom svoje 1. godine u Beču, Mozart dobija od imperatora zahtjev da se napiše kompletna opera na njemačkom jeziku. On je to učinio napisavši majstralnu operu Otmica iz Saraja. Osim što je karakteristična po jeziku na kojem je izveđena, to jest na njemačkom koji nije bio baš poetičan jezik, ona je karakteristična po tome što je na premijeri imperator primijetio svojim
lakomislenim uhom da ova opera ima previše nota, too many notes, na što je Mozart odgovorio da ima tačno onoliko nota koliko treba, nijedna manje, nijedna više. Nedugo zatim Mozart se oženio, njegova supruga bila je Konstanca Weber, jedna lakomislena žena koja nije mnogo marila za njegovu genijalnost i umjetnost kojom se bavio. Konstanca je bila amaterska pjevačica i iz braka sa njom imali su dva sina. Naredne godine u Beču bila su veoma produktivne za Wolfganga, napisao je nekoliko sjajnih simfonija, napisao je čuvenu operu Figarova ženitba, što je bila veoma hrabra odluka s obzirom da su raniji pokušaji obrade teme Figara bili odbačeni od strane bečke publike. Stvaranjem ove opere ukazao je na svoju aroganciju, što mu nije do kraja karijere donijelo mnogo dobrog i mnogo pozitivnih prijateljstava. Postoji teorija da je Antonio Salieri, tadašnji dvorski kompozitor na Austrougarskom dvoru, direktno pokazao neslaganje sa njegovom arogancijom i njegovim pristupom i ta je tema maestralno prikazana u filmu iz 1984. godine koji zove Amadeus. Film u režiji Miloša Formana koji toplo preporučujem svima da pogledaju. Za razliku od Beča, Figaro je prikazan 1787. godine u Pragu gdje je izuzetno prihvaćen od strane praške publike. Odmah nakon toga odobrena mu je naknada za pisanje još jedne opere, bila je to opera Don Giovanni, a u periodu svog boravka u Pragu napisao je i čuvenu 38. simfoniju poznatiju kao Praška simfonija. Posljednje godine Mozartovog kratkog života provedene su u Beču i bile su pune financijskih problema sa kojima se suočavao. Opera Don Giovanni izvodila se i dalje, ali je bila još lošije prihvaćena nego Figarova ženitba. U ljeto 1788. godine Mozart piše tri čuvene simfonije, simfoniju broj 40 čuvenu i simfoniju broj 41 Jupiter. Na zahtjev jednog malog pozorišta iz predgrađa 1791. godine piše svoju posljednju operu Čarobna frula, koja je kasnije utvrđeno bila prožeta masonskim scenama. Mozartovo posljednje djelo je Veliki rekvijem, nastalo je 1791. godine i djelo je koje Mozart nije u potpunosti završio. Umro je 5. decembra 1791. godine ujutru u krugu svoje porodice. Kako je bio u lošoj materijalnoj situaciji, a kako je u to vrijeme Evropom vladala epidemija kuge, sahranjen je na masovnom groblju koje se nalazilo izvan grada i tako do dan danas ne znamo gdje je grob jednog od najvećih muzičara svih vremena. Nedovršeni rekvijem završio je Mozartov učenik Francis Mayer, kreiravši jedno od najljepših dijela muzičke historije.
Mozartova muzika, kao i Haydnova, predstavlja prave primjere klasičnog stila i prave predstavnike klasicizma. U vrijeme kada je Wolfgang počeo da komponuje, u Evropi je vladao galantni stil. Galantni stil sklon jednostavnosti i koji je nastao kao reakcija na kompleksni kontrapunkt baroka. Ali postepeno, zahvaljujući Mozartu, kontrapunktske složenosti koje su obilježile barok polako se sada kroz nove muzičke oblike javljaju i u doba klasicizma. Mozart je bio svestran kompozitor. Doprinio je razvoju mnogih žanrova i mnogih različitih muzičkih stilova u vrijeme klasicizma. Pisao je simfonije, opere, sonate, kamernu muziku, solo koncerta, gudačke kvartete itd. Ti oblici nisu bili novi, ali je Mozart unaprijedio njihove tehničke aspekte kao i osjećajnost. Napisao je mnoge duhovne kompozicije, uključujući tu i velike mise koje su u ovom periodu muzičke istorije bile veoma popularne, takozvane orkestarske mise. Pisao je i plesne numere, serenade i druge kompozicije lakšeg obima i sadržaja. Sve glavne osobine klasičnog stila prisutne su u Mozartovoj muzici. Njegova jednostavnost, jasnoća, ravnoteža, transparentnost, sve su to obilježja njegovog rada i stvaralaštva. Napisao je 54 simfonije, 25 klavirskih i 7 violinskih koncerata, 22 klavirske sonate i veliki broj gudačkih kvarteta. Najznačajnija djela koja su obilježila njegovu karijeru i koja su danas prisutna su njegove opere, ali osim toga možemo izdvojiti nekoliko numera kao što su Mala noćna muzika, Turski marš, sonata u C-duru, simfonije broj 40 u G-molu i simfonije broj 41, poznatija kao Jupiter, i naravno čuvena Lakrimoza iz Rekvijema. Životni put Haydna i Mozarta u mnogome se razlikuje. Dok je Haydn svoj životni put otpočeo iz jedne porodice koja nije bila muzički obrazovana, a završio kao jedan od najpoznatijih kompozitora u Evropi, Mozart išao nekim drugim putem. Još kao dječak obišao je cijelu Evropu i bio izuzetno cijenjen u svim velikim muzičkim centrima, da bi svoj život završio u 36. godini gotovo potpuno zaboravljen. Mozartove nade i želje da živi kao samostalan umjetnik nisu se ostvarile, a smrt ga je zatekla u potpunoj bijedi. Odbijao je da drži časove i radi kompoziciju po narudžbi, zbog čega je najveći dio svog života proveo u borbi za materijalnu egzistenciju. Wolfgang Amadeus Mozart uz Beethovena stoji u centru zapadne umjetničke muzike, a ne samo epohe klasicizma. U doba njihovih života Beethoven je možda više bio cijenjen kao jedna herojska figura, prvenstveno zbog borbe sa svojom bolešću, a i sa druge strane zbog svoje borbe za vizionarsku drugačiju muziku. Dok je Mozartova muzika u vrijeme neposredno nakon njegove smrti bila okarakterisana kao površna i galantna, ipak ponovnim višegodišnjim procjenjivanjem dolazimo do zaključka da se radi o jednim od najvećih kompozitora koje čovječanstvo ikada imalo. Osim toga, bio je izuzetno produktivan, napisao je veliki broj kompozicija za samo 36 godina života. Thank you.
Thank you.